Ja sam Dragana Ćimović, inače sam kandidat za republičkog poslanika na predstojećim izborima ispred liste Srpske radikalne stranke koji će se održati 17. decembra 2023. godine. Osnovna načela na kojima Srpska radikalna stranka stoji je da je protiv ulaska u Evropsku uniju. Zašto? Zato što posle 2000. godine ni jedna zemlja koja je ušla u Evropsku uniju nije doživjela boljitak u svom životu, odnosno kod njenih stanovnika. Obično su loše prolazili i postali su jeftina radna snaga u drugim državama. Zašto smo za BRICS? Naš slogan je Srbija u BRICS-u. Ukoliko budemo parlamentarni, Srpska radikalna stranka će uticati da li bili pozicija ili opozicija da tražimo referendum za BRICS. A zašto BRICS? U BRICS-u se nalaze naše prijateljske zemlje koje prvo su bile protiv samostalnosti Kosova i pružajnom pomoću u svim drugim poduhvatima u trgovinu i upravo za Srbiju je trgovina prioritet da doživimo ono što je se dešavalo pre više godina i da budemo uspešni. Jednostavno, da naši proizvodi završe tamo gde treba da završavaju. Evropa je ta koju ne treba izbjegavati po pitanju trgovine, po pitanju poseta, ali da budemo njihova članica, to zaista nije dobro za nas. Evo što nam samo govore ovi ratovi koji se desili u Ukrajini i ovi u pojasu Gaze. Nismo mi sad neko ko kaže da su Rusi dobri samo zbog toga što smo mi rusofili, nego dajemo i objašnjenja koliko su oni vodeći ovaj rat, oni nisu vodili protiv Ukrajine, ukrajinskog naroda, nego su vodili protiv njihovih vođa, koji su od strane Amerike i Evropske unije, od NATO-a, instruisani da pokušaju da ukrajinski narod okrene protiv pravoslavlja, protiv Rusa, protiv onih sa kojima su braća. To znači, pokušali su da ukrajinski narod unište i na način bombardovanja, ali Putin se dozvao pameti, iako mu je bilo nameštano da izvede teške borbe, da bombarduje civile, on to nije učinio. On je samo uništavao ukrajinsku vojsku, ukrajinske vojne ciljeve i sad se to pokazalo najbolje kad Ukrajina gubi podršku od strane Sjedinjenih Američkih Država, od NATO-a, od Evrope i sad se vide kako ih pustuju na vodu, uz vodu i jednostavno im ne interesuju ih. Sad će se desiti to da će Ukrajina da bude izložena siromaštvu, nemaštini i živeće kako će da živi. Što se tiče pojasa Gaze, Amerika jasno podržava Izrael. Izrael šta čini? Čini genocid nad civilstvom. Zamislite vi da je 45% žrtava u ovom ratu su deca. Oni nisu imali milosti ni prema kome. Znači, pozivaju se na Hamas, pozivaju se na neke teroriste. U stvari, oni žele samo da proizvedu ratove, da prodaju što više oružja i Evropa nema nikakav profit u tome. Evropa je sad u jako lošem stanju. Što se tiče Nemačke, koja je bila u ekspanziji, ona trenutno ima problem sa svojim stanovništvom. Tu je dosta problema i u Francuskoj. Englezi i Velika Britanija je to na vreme učinila, izašli su, jer su oni osjetili sve to. I ponovo mudro su izvukli najbolju korist za svoje građane, Amerika će da prodaje oružje, ponovo to koje je istrošeno i potrošeno u ukrajinskom ratu. Zbog toga što ta dobrota nigde nije viđena ni od strane
Amerike, ni NATO-a, a i od pojedinih vodećih članica Evropske unije, Srbija ima jasan stav, ima jasnu politiku, to se odnosi na Srpsku radikalnu stranku. I mi, ukoliko budemo parlamentarni, mi ćemo se isključivo boriti za to, a ljudi koji, odnosno građani koji prepoznaju našu politiku, neka nas glasaju, neka zaokruže redni broj 3, dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, a ja ću biti jedan od predstavnika, pošto se nalazim visoko na 10. mestu, i zalagaću se za interese, kao i za interese Mačve, tako i za promjenu odnosa prema Evropskoj uniji i BRICS-u. Hvala vam.